Uz novi most na Savi između Bosne i Hrvatske, Gradiška bi trebalo da dobije i obilaznicu. Povezivaće stari most sa novim graničnim prelazom i carinskim terminalom. Gradnja novog graničnog prelaza i carinskog terminala izuzetno je značajna, ali bi mogao nastati problem za putnike i privrednike, ne bude li izgrađena i obilaznica. Treba do izgradnje novog mosta da se napravi poveznica između starog mosta i tog novog graničnog prelaza i carinskog terminala. Novi most bez ove prilazne komunikacije, kažu, bio bi nepotpun projekat. Mi smo već dobili grant sredstva za most, aplicirat ćemo isto za ovu dionicu. Radovi će početi kad obezbedimo sredstva, evo kog sam mogao vidjeti, to je negdje oko 11 miliona konvertibilnih maraka. Apsolutno smo spremni da se uključimo i mi i materijalno i financijski rješavanje imovinsko-pravnih odnosa koji će biti naš prioritet i to je naša apsolutna obaveza. A dok se tender za izgradnju mosta najavlja za početak naredne godine, podrška projektu stigla je i od srpskih poslanika u BH parlamentu. Ako je definitivno tu usaglašeno sa nivoa različitih nivoa vlasti u ovoj zemlji, iako se poštuje ustavna nadležnost, potpuno je logično da to može imati podršku u parlamentarnoj skupštini, odnosno u predstavničkom domu. U Ministarstvu transporta BiH još nema zvaničnu informaciju kuda će prolaziti trasa puta Beograd-Sarajevo.